U akciji 100 kao 1 učestvovali su volonteri iz Viđačkog odreda Vojvoda Stepa, predstavnici Kancelarije za mlade, javna preduzeća Moravac, Gradsko zelenilo i Komunalac sa mehanizacijom i lokalno stanovništvo. S obzirom da je akcija održana pored vrtića Kolibri u Atenici, zajednički cilj je bio preventivno čišćenje dela Kulinovačke reke koja se tu nalazi i uvek predstavlja opasnost od izlivanja prilikom većih kiša, ali i ukazivanje na značaj zaštite životne sredine. Pa pre svega, možda će ovo malo, da kažem, preterano zvučati, ali moguće sve vrste virusa i epidemije da se desi u ovom vrtiću. Deca su mala, trčkaraju svuda naokolo, a nemaju ovde ogradu koja bi ih delila od ovog kanala, da tako kažem, tako da bi bilo mnogo bolje da se ovo očisti i da njima bude lepše i prijatnije u mestu gde se nalaze. Sto kao jedan je akcija koja se u stvari bavi podizanjem svesti više elementarnih nepogoda koje su se desile 2013. 14. sa poplavama, tako da u stvari želimo da pobudimo svest i građana i mladih ljudi da kada se desi tako nešto da bude što veći broj ljudi koji će pomognu. Koordinator akcije Miodrag Luković iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac kaže da je današnja aktivnost jedna u nizu koje ovo preduzeće realizuje u okviru velikog broja njihovih projekata koji se odnose na očuvanje životne sredine. Naša ideja je da pomognemo da se uredi ovaj prostor, praktično da se očisti ovaj kanal i da se ovaj ukupan otpad oduze na neku destinaciju kako bi moglo da se spreči poplavni talas i poplave koje se dešavaju ovamo iz ovog kanala, da se vidi da je u stvari ukupna površina kanala popunjena zemljom i nekim materijalom koji ne treba tu da bude. Za uređenje vodotokova drugog reka koji predstavljaju veliku opasnost prilikom velikih kiša, grad Čačak ove godine je opredelio u budžetu 10 miliona dinara. Sanacija obale korita reke Zapadne Morave nizvodno od Ježevičke reke, za koju je od vlade Srbije dobijeno 23 miliona dinara, zatim rekonstrukcija kanala za navodnjavanje Parmenac-Katrga predstavljaju projekte u koje se mora ulagati kako bi se sprečile poplave poput onih iz 2014. i 2016. čije se posljedice još uvek osjećaju. Mi smo, podsjećam, preko našeg javnog preduzeća Gradac izvršili čišćenje sifona ispod ulice Milenka Nikšić u dužini od 300 metara. Dakle, građani Ljubičkeja, moram to da istaknem, nemaju više onako veliki problem kakav su imali 2014. i 2016. Dakle, voda sada može da protiče tim kanalom i u tom smislu bezbednost građana Ljubičkeja nije ugrožena. Bojović podsjeća da je akcija, pored vrtića Kolibri, nastavak aktivnosti koje su tokom leta realizovale jedinice civilne zaštite na Lozničkoj reci, delu Lupnjače i Ateničke reke. Sada je ovo bitno probuditi svest kod mladih naraštaja o značaju očuvanja životne sredine i uređenja ovakvih aktivnosti. Akcija 100 kao 1 realizovana je u 14 opština i 5 gradova koji se nalaze u slivu reke Zapadne Morave i koji su potpisali zajednički sporazum o saradnji.